I došlo je u dijelu Tabakadul Kubra od Ibn Sada da je Hasan ibn Amr rekao Ebu Imranu, kaže, ja sam, kaže, trebao sam 6, kaže, dirhema. Morao sam i nužno imati. Da plati dug. I kaže, nisam imao. Kaže, pa sam hodao pored obale Eufrata. Kaže, pa sam vidio zla ove srebrenjake. Pa sam uzeo, kaže, izvagao i kad ono, kaže, 6 tačno u gram. Kaže mu Ebu Imran, kaže, idi, kaže, i to podijeli, kaže, kao sedaku. Nije to, kaže, tvoje. Imam Ibn Džauzi, kad je spomenuo ovo u svom dijelu Telbiso Iblis, kaže, Ebu Imran, to je učenjak ummeta, Ibrahime Nehaj. I on mu je rekao, kaže, idi to podijeli, da ne misli da je on, da on ima pravo da to zadrži. Jer to je nađena stvar. Ali samo što je problem što kod Kufljana, ako je nešto ispod jednog dinara, a 6 dirhema nije dinar, to je malo više od pola dinara, ne mora što šta oglašavati. Ne mora se sve braći što čovjek nađe oglašavati. Našao si marku i trebaš je oglasiti. 2 marke trebaš oglašavati. Ne, ima svota jedna, svodno razilaže među lemom kolika je ta svota. To je današnji učinjaci, mislim da je to še Ibn Baz procijenio na u Saudijskoj Arabiji neki 500 rijala, tada je to bilo neki 100 eura ili tako nešto. To je neka svota za koja će čovjek izgubio 3 marke, 5 maraka. Izgubio, ili od čaršije negdje izgubio do, ovdje do džamije. Hoće se on ići nazad gore tražiti to? Neće. To je svota koju niko ne traži više. Ali mu je naredio da je šta? To je nađena stvar. Zamisli ti, ti student, treba ti 1000 maraka da plati školar ili biće sve stopirano i ti hodaš čaršijom, koverta ispred tebe. Ti otvoriš tačno 1000. Kaj, subhanallah, Allahu ekber. Kako uzvišeni Allah zna za svoje robove, zna i za Allaha u rahatluku, znaće za tebe u tegobi. I ti za 1000 maraka i na blagajnu. Allahu robe, to je nađena stvar. Ma nema tu kakvi kerameti, bolam. Kakvi keramet? Nisu to nikakvi keramet. To je neko izgubio 1000 maraka, plače za njima i tvoje je da to oglašavaš dok to ne vratiš. Nema tu nikakvi kerameta. Imaju propisi. Ima propis u dini islamu. Pa suditi kerametima, emocijama je to. Kaže, što je keramet? Ama kakve emocije imaju propisi dini islama koje ti moraš šta? Koje moraš poštovati, koje moraš uvažiti.